Konačno je počela realizacija ruske donacije 30 tenkova T-72. Na Batajnicu je stigao prvi kontingent doniranih ruskih modernizovanih tenkova T-72B1 MS, čija se isporuka čekala više od 3 godine. Mnogi su se u Srbiji s pravom pitali da li će Rusija ikada isporučiti tenkove. Jula prošle godine je u medijima osvanula vest da je Rumunija blokirala isporuku tenkova T-72 brodovima preko Dunava. Ipak je stiglo 10 BRDM-2 MS izviđačkih vozila koji su stigli ruskim avionima, a nastavak njihovog dopremanja očekujemo ovih dana. Priča o ruskoj donaciji Srbiji modernizovanih tenkova T-72 je krenula još 2016. godine. Prvi mah spominjao se T-72S kao izvozna verzija tenka T-72B1 sa reaktivnim oklopom i mogućnošću lansiranja protivoklopne rakete iz tenkovske cevi. Krajem 2017. pojavila se priča da će Srbija zapravo dobiti moderniji tank nego što je T-72S, pa se već u decembru iste godine spominjala varijanta B3. Navodno je prva ponuđena verzija tenkova T-72S bila odbijena jer nisu na nivou tehničke opremljenosti Vojske Srbije. Onda je 2019. većina medija u Srbiji objavila da će iz Rusije stići T-72B1 MS, poznatiji kao Beli Orao, koja je jedna od modernizacija ponuđene ruskoj vojsci koja nije naišla na odobrenje. Beli Orao je izvozna verzija tenka T-72, objekat 184 1 MS, koji je nastao u okviru projekta Proriv 2G, koji se nudio ruskoj armiji kao jedna varijanta modernizacije tenka T-72. Za osnov ove modernizacije uzet je tank verzije T-72B1. Tank je ugrađen na dnevno-noćna nišanska sprava PN-72U Sosna U, koja je unapredila preciznost gađanja u svim vremenskim uslovima. Komandir tenka dobio je panoramsku nišansku spravu PKP-72 s termalnim kanalom treće generacije, a slična je ugrađena i na novom tenku T-90M. Na krovu kupola nalazi se daljinski upravljiva borbena stanica s mitraljezom NSVT kalibra 12,7 mm. Navedena poboljšanja čine tank T-72B1 MS znatno naprednijim od tenka T-72B1, ali je slabiji od verzija tenka T-72B3 kada je reč o oklopnoj zaštiti. Pasivna oklopna zaštita na T-72B1 MS je Aero Contact 1. Radi se o modernizaciji tenka koja je prvobitno bila namenjena za rusku vojsku, ali se od nje odustalo u korist modernizacije tenka T-72 na nivo B3 i B3M, tako da je B1 MS verzija ponuđena za izvoz. Po 30 ovih tenkova su dobile vojske Laosa i Nikaragve. Sledeći korisnici su bili Urugvaj i Srbija, s tim da su srpski tenkovi prema tadašnjim planovima trebali da imaju agregat za rad uređaja bez puštanja motora u rad. Plan isporuke predviđao da to bude realizovano za 36 meseci, a onda je sve stalo. A zašto je sve stalo? Stalo je zbog plaćanja, jer su Rusi od nas tražili da platimo troškove prevoza jer oni doniraju tenkove. Pronađeno je rešenje njihovog transporta da se tenkovi prvo iz Sankt Petersburga železnicom prebace do Volvograda, a onda brodom preko Crnog mora i Dunava do Beograda. Ali i tu je nastao problem, jer su u carinskim papirima tenkovi bili zavedeni kao ruski, pa je Rumunija kao članica NATO, poštujući važeće sankcije prema Rusiji, sprečila njihov transport. U međuvremenu su Poljska, Češka i Mađarska dozvolile prelet Antonova 124 sa prvih 10 izviđačkih vozila BRDM-2 MS koji su stigli tako u Srbiju. Postojao je još jedan problem zbog kojeg je kasnila isporuka tenkova iz Rusije. 61. fabrika za opravku oklopnih vozila Strelni kod Sankt Petersburga ima državnu klauzulu da izbacuje samo 50 remontovanih i modernizovanih tenkova T-72 godišnje. Postojala je nada da će Putinova poseta januara 2019. doneti napredak u isporuci tenkova, odnosno da će Vučić s Putinom razgovarati o tome da ovaj remontni zavod sve kapacitete usmeri na završetak modernizacije tenkova za Srbiju, ali to se nije desilo. Rečeno je da će Srbija dobiti radionički komplet za održavanje tenkova i da će majstori iz zavoda kod Sankt Petersburga doći i montirati delove na tank koji su skinuti tokom transporta, jer je to isto urađeno na doniranim BRDM-2 MS.
Svi donirani ruski tenkovi će formirati novi tenkovski bataljon u Nišu. U više letova transportnih aviona Il-76 iz Rusije je dopremljeno 10 tenkova T-72B1 MS, koji su na vučnim vozovima sa batajničkog aerodroma transportovani u kasarnu u Nišu. Tank T-72B3 koji je učestvovao na vojnoj paradi u Nišu i na batajničkom aerodromu prošlog oktobra je vraćen u Rusiju. Taj tank ima ruske vojne oznake i učestvuje u paradi na Crvenom trgu. Molim za vaše mišljenje.